Tehnologija u privredi. Razvoj tehnologije utiče na stvaranje novih znanja u različitim granama privrede, čime se doprinosi daljem razvoju ovih oblasti. Grane privrede delimo na saobraćaj, poljoprivredu, građevinarstvo, mašinstvo i elektrotehniku, rudarstvo i informacione tehnologije. Saobraćaj. Tehnologija nalazi primjenu u ovoj grani privrede u olakšanju upravljanja motornim vozilima, organizaciji saobraćajnih usluga i kontroli saobraćaja. Neka od zanimanja su vozači saobraćajnih sredstava, saobraćajni policajci, saobraćajni inženjeri. Poljoprivreda. Tehnologija doprinosi mehanizaciji poljoprivrednog procesa kod obrade zemljišta, ubiranja plodova i transporta. Neka od zanimanja su ratari, poljoprivredni tehničari i inženjeri poljoprivrede. Građevinarstvo. Tehnologija ima udela u svim segmentima izgradnje građevinskih objekata, od dizajna, izrade tehničke dokumentacije do građevinskih radova. Neka od zanimanja su zidari, građevinski tehničari, građevinski inženjeri, mašinstvo i elektrotehnika. Tehnologija znatno olakšava i unapređuje projektovanje, izradu i održavanje alata i mašina, dok se elektrotehnikom usavršava prenos i upotreba električne energije. Uzajamnim delovanjem ove dve grane privrede znatno se osavremenjavaju razni aspekti čovekovog života. Neka od zanimanja su mašinski tehničari, mašinski i inženjeri elektrotehnike. Rudarstvo. Tehnologija razvoja mašina znatno olakšava iskopavanje ruda, kao i njihovu dalju obradu kako bi se mogla koristiti u industriji ili svakodnevnom životu. Neka od zanimanja su rudari i rudarski inženjeri. Informacione tehnologije opisuju tehnologiju koja se bavi prikupljanjem, skladištenjem, obradom, korišćenjem i prenosom informacija. Neka od zanimanja su programeri i softverski inženjeri.